Koji zašto podmeće i ruši najvećeg poslodavca u Crnoj Gori? Kome je u interesu da sruši kompaniju koja je stvarana gotovo 3 decenije? Kompanija Voli je u vlasništvu Dragana Bokana i Evropske banke za obnovu i razvoj. Ta činjenica onom ko poznaje osnovne mehanizme analize i preciznih kontrola poslovnih tokova dovoljno govori. Model funkcionisanja Volije kroz praćenje standarda Evropske institucije ovog nivoa prepoznaju i priznaju sve evropske finansijske institucije i poslovni sistemi. Voli u prosjeku zapošljava 2350 radnika, a u ovoj godini taj broj će dostići cifru od 2550 radnika svih profila. Godišnji budžet za zarade zaposlenih u kompaniji Voli iznosi 20 miliona eura. Voli u logističko-otkupnom distributivnom centru vrši otkup i dalji plasman poljoprivrednih proizvoda i ostvaruje saradnju sa 650 domaćih poljoprivrednih proizvođača koji svoju proizvodnju vežu za Voli. U 2021. godini otkupljeno je 7819 tona domaćih poljoprivrednih proizvoda, čija je nabavna vrijednost preko 5 miliona eura. Kada su u pitanju domaći proizvodi iz ostalih prehrambenih kategorija, Voli je kao lanac koji je posebno fokusiran na podršku domaćoj proizvodnji, 2020. godine otkupio robe u nabavnoj vrijednosti od 27 miliona 61 642 eura, a 2021. godine 30 miliona 723 313 eura, što predstavlja rast od 13,5%. Voli je pokrenuo poljoprivrednu proizvodnju u Ulcinskoj opštini Šas, plantažu voća i povrća, koja se prostire na skoro 70 hektara, na zemljištu koje prethodno nije obrađivano više decenija, tako da je Voli najveći poljoprivredni proizvođač u Crnoj Gori, koji pritom vodi računa o većini manjih poljoprivrednih proizvođača iz okruženja, otkupljujući im cjelokupnu proizvodnju. Voli se ne bavi nabavkom i transportom banana iz Južne Amerike za Crnu Goru, već ih kupuje od renomiranog globalnog distributera koji vrši kompletnu organizaciju utovara, transporta i kompletne logistike unutar luke Bar, te Voli u skladu sa tim nema i ne može imati nikakvu direktnu komunikaciju sa primarnim izvoznicima iz Južne Amerike. Koji kontejner će biti određen za Voli, niko iz Volija ne zna, niti Voli i njegova ovlašćena lica određuju koji tačno kontejner će se dopremiti za Voli. Voli ne vrši ni transport robe od luke Bar do logističkog centra Voli, niti se to vrši vozilima u vlasništvu kompanije. Voli nema nikakvog dodira sa robom od početne tačke u Južnoj Americi, transporta i prijema u luku Bar, carinjenja i špedicije do momenta preuzimanja u logističkom centru kada se roba i kontroliše. Kada je u pitanju sporna pošiljka, zaposleni magacioneri u Volijevom logističkom centru u prisustvu tehnologa su odmah uočili da se u određenom broju paketa ne nalazi samo naručena roba, nego i nepoznata supstanca. Radnici su odmah obavijestili pretpostavljene o upravi Volija, a uprava Volija je u najkraćem mogućem roku prijavila policiji prisustvo nepoznate supstance. Nepoznata supstanca nije ušla u magacin Volijevog logističkog centra, nije skladištena u Volijevom magacinu Komorama, već je odmah nakon pronalaska na samoj rampi za prijem prijavljena policiji. Upravo pravilna kontrola i reakcija su potvrda da Voli radi kako treba. 2018. godina kao opomena. Šta može da se desi i šta smo preduzimali i šta preduzimamo kao preventivu od 2018. godine. Imajući u vidu da je Voli dominantan snadbijevač crnogorskog tržišta bananama, prisutan je ozbiljan rizik da se nezakonita roba može naći u pošiljkama koje krijumčari napuste, a koja redovnim transportnim kanalima može stići kao dio tereta koji se naknadno odredi za Voli. Menadžment Volija je zahtijevao i od nadležnih organa da se postave jasne i precizne procedure kako ne bi u slučajevima pronalaska robe ni na koji način odgovarali za nešto sa čim Voli apsolutno nema niti posredno niti neposredno nikakve veze. Voli je insistirao da svaka pojedinačna pošiljka bude pregledana u prisustvu policijskih i carinskih službenika prilikom prijema istovara.
Nakon pronalaženja sporne pošiljke, Voli je preduzeo sljedeće radnje. Voli će nastaviti da unapređuje saradnju sa nadležnim organima i precizno, detaljno i blagovremeno ih i ubuduće informisati o svim aktivnostima u vezi sa prijemom robe sa dalekih destinacija. Ambijent poslovanja ili njegovo rušenje. Od svog osnivanja Voli konstantno ulaže i vezuje sve svoje investicije i razvojne planove za Crnu Goru. Vrlo je upitno kakva je suštinska namjera onih koji treba da jačaju poslovni ambijent shodno svojoj funkciji i čija je to obaveza. Postavlja se pitanje i zašto se propuštaju otkrivene pošiljke iz luke Bar i time nanosi šteta crnogorskoj ekonomiji. Voli smatra da mu je dugoročno narušen ugled propuštanjem skeniranog kontejnera za koji su carinski službenici već utvrdili da je kontaminiran i isti nije trebalo da završi u logističkom centru Voli, bez obzira što su radnici Volija to otkrili, a uprava kompanije prijavila policiji. Voli će preduzeti sve zakonom propisana sredstva u cilju svoje zaštite. Kome je i zašto u interesu da sruši kompaniju Voli kao najvećeg poslodavca u Crnoj Gori? Čiji se interes krije iza svega i kome ide u prilog da sruši najveći domaći privatni sistem? Nadamo se da će vrijeme koje je pred nama pokazati koje su to društvene strukture i konkretne osobe koje imaju takve namjere i da će protiv istih u skladu sa zakonom državni organi preduzeti propisane mjere. Molimo nadležne institucije sistema, Ministarstvo ekonomije, Upravu prihoda i carina, Upravu policije, Slobodnu zonu luke Bar i sva privredna udruženja da se odazovu našim pozivima i reaguju, da se što prije obezbijedi sigurnost i nesmetano obavljanje djelatnosti trgovine u Crnoj Gori, što sada nije slučaj. Rizik poslovanja i dalje ostaje.